Slobodan Spasojević, koji je jučer u popodnevnim satima u šumi na brdu Ilinčica ubio svoju ćerku Šejlu, danas će u popodnevnim satima biti predat u nadležnost tužilaštva Tuzlanskog kantona. Službenici iz sektora krim policije MUP-a Tuzlanskog kantona još obavljaju vještačenja i biološke analize, a danas se po nalogu tužiteljice Dženete Hadžić vrši i obdukcija ubijene Šejle Spasojević. Još nije poznat uzrok ove porodične tragedije, ali se u Tuzli nezvanično govori da bi uzrok ovog svirepog ubistva mogle biti razmirice u porodici.